Poštovani gledalci, dobroveče. Pratite novo izdanje Hronike okruga na dlanu. I danas centralna tema, aktuelna epidemiološka situacija u zemlji, ali najpre u Pirotskom okrugu, prema posljednjim podacima Zavoda za javno zdravlje, 66 osoba je pozitivno na koronavirus i nažalost preminula su još 3 bolesnika u opštoj bolnici Pirot. U posljednjih 48 sati 9 pacijenata u opštoj bolnici Pirot izgubilo je bitku sa COVID-19. Ovo su, da kažemo, najnoviji podaci Zavoda za javno zdravlje, čućete i presek koji objavljuje svakodnevno Ministarstvo zdravlja. Ono što stručnici Zavoda za javno zdravlje napominjuju je da se nalazimo u vrhu epidemijskog talasa, da nekada ni brojke ne treba da nam budu u prvom planu, već činjenica da moramo da vodimo računa i da se pridržavamo svih propisanih mera prevencije. Međutim, nije ovo jedina tema o kojoj govorimo u današnjem izdanju Hronike. Čućete i nove podatke iz opšte bolnice Pirot. Kolega Denis Ranđelović razgovaraju sa direktorom opšte bolnice dr. Goranom Petrovićem o trenutnom stanju, o tome koliko je pacijenata na hospitalnom lečenju, koliko je zdravstvenih radnika zaraženo u ovom trenutku i kakva je generalna situacija u opštoj bolnici. Pričamo između ostalog i o mesnim zajednicama, o tome koliko će novca u narednoj godini biti izdvojeno upravo za funkcionisanje mesnih zajednica. Jedna od tema je i setva ozimih žita koja je završena. Tu su i vesti iz kulture, tačnije infrastrukturni radovi u Muzeju Ponišavlja. Mnogo razloga da ostanete uz nas u narednih 30 minuta kako biste bili dobro informisani. Krećemo sa vestima dana. U opštoj bolnici u Pirotu na lečenju 92 pacijenta, oko 100 pregleda u COVID-ATD ambulanti dnevno. Budžet za funkcionisanje mesnih zajednica 9 miliona dinara. Zaposleni u Muzeju Ponišavlja na proleće u novim prostorijama. 1, 2, 3, In This Is My Time i mi, Tehnomedija. Dok ne staneš na svoje noge, znaj da imaš podršku. Poveruj da si istraživač u noći u kojoj je sve moguće. Budi vodič drugima da pronađu put i način. Najbolje tek dolazi. Srećna nova godina. Dunav osiguranje. Prijatelj ostaje prijatelj. 1, 2, 3, In This Is My Time i mi, Tehnomedija. Blok najnovih vesti počinjemo informacijama koje su objavljene danas u 15 sati na sajtu Ministarstva zdravlja. Kod 5.353 osobe potvrđeno je prisustvo virusa korona. Od ukupno testiranih 18.484 građana. Nažalost, bitku sa COVID infekcijom izgubilo je 49 osoba. Ukupan broj preminulih od početka pandemije je 2.482. Na hospitalnom lečenju u ovom trenutku je 9.443 pacijenta, a na respiratorima 333 pacijenta. Kao što se može vidjeti na grafikonu, do sada je testirano 2.083.929 građana, a virus je od početka epidemije potvrđen kod 282.601 građanina. Danas smo dobili nove podatke iz Zavoda za javno zdravlje, presek od u posljednje 24 sata. Kod 66 osoba u Pirotskom okrugu potvrđena je COVID infekcija, 47 osoba iz Pirota, 5 iz Dimitrovgrada, 9 iz Bele Palanke i 5 iz Babušnice. Na analizu u Nišku laboratoriju Vatreno oko poslat je 61 uzorak. Od posljednjeg izveštaja preminula su 3 pacijenta od posljedice COVID infekcije u opštoj bolnici Pirot. Inače, sva lica potvrđena na koronavirusu u kućnoj ili bolničkoj izolaciji. Danas je naložena mera izolacije za 151 lice, ukinuta za 143 osobe. U COVID ambulanti Pirot juče je obavljeno 469 pregleda, od kojih je 131 i 339 kontrolnih. Epidemiolozi upozoravaju da je intenzitet virusa i dalje izuzetno visok i da se nalazimo u vrhu epidemijskog talasa, te je neophodno poštovati propisane mere prevencije.
a već 15 dana Opšta bolnica Pirot radi u sistemu COVID bolnica Srbije. Rad je izmenjen, otežan je jer zaraženih ima i među zdravstvenim radnicima. COVID jedinice su na trećem i četvrtom spratu, a za 15 dana potroši se količina kiseonika kao tokom cele prošle godine, rekao je danas televiziji Pirot direktor Opšte bolnice Pirot dr. Goran Petrović. Evo kompletnog razgovora. Opšta bolnica Pirot od pre desetak dana je u sistemu COVID bolnica. Kako ova zdravstvena ustanova funkcioniše poslednjih desetak dana? Imali gužve u COVID ambulanti ovde u bolnici? O tome, ali i drugim temama, razgovaram sa doktorom Goranom Petrovićem, direktorom Opšte bolnice Pirot. Direktore, hvala vam na vremenu. Imali gužve ovih dana u COVID ambulanti ovde ili to varira u toku dana i sata u sat? U prijemno-triježnoj jedinici COVID u prostoru ATD-a u proseku dnevno bude stotinak pregleda. Od tih stotinak pregleda desetak pacijenata bude primljeno u COVID jedinicama u crvenoj zoni koje su na trećem i četvrtom spratu. Otprilike je taj pritisak standardan i tu se drži. Nemamo neke veće prilive od onog trenutka od kad smo postali COVID bolnica, odnosno od 30.11. Tako da je to neki uobičajeni tempo koji za sada stoji i nadamo se da je to taj neki plato i da tako zadržimo u narednom periodu ove probleme koje nas prate. Sada kažete ima ovde stotinak pregleda, to su zapravo pacijenti koji se u ovu ambulantu šalju iz COVID ambulante, odnosno pazarske ambulante Doma zdravlja. Tako je, svi pacijenti koji imaju tegobe, infektivne prirode, znači kašalj, kijevicu, temperaturu, bolove u grlu, grebanje u grlu, pečenje u grlu, probleme sa disanjem, kratak dah, bolove, stezanje, svi se oni javljaju u COVID ambulanti Doma zdravlja. COVID ambulante Doma zdravlja u proseku dnevno imaju od 400 do 500 pregleda u Pirotu i okolne domovi zdravlja od 50 do 100 pregleda. Od ukupnog broja pacijenata koji prođu COVID ambulantu Pirot, pazarska ambulanta sada, jedan deo dođe kod nas. To su pacijenti koji imaju težu kliničku sliku i kojima je potrebna dodatna obrada, odnosno preglede laboratorijski i klinički i plus rengensko snimanje koje obavljamo mi zato što raspodelom, prethodnom organizacijom rada, laboratorijska služba i radiološka služba je pripala Opštoj bolnici Pirot. I u zavisnosti od kliničke slike, ti pacijenti, neki od tih pacijenata se odmah upućuju ovde na bolničko lečenje, je li tako? Da. Osnovnu trijažu rade naši lekari sekundarci na osnovu nalaza kliničke slike, na osnovu laboratorijskih nalaza i radiološkog nalaza. U slučaju potrebe konsultuju se lekari specijalisti, pulmolozi i infektolozi koji su proveli značajan period, pa skoro više od 4-5 meseci u kliničkom centru u Nišu, gde su stekli ta početna iskustva koja su sada jako korisna za nas. Oni rade trijažu, odnosno donose odluku ko od pacijenata ide kući, odnosno ko je sa lakšom kliničkom slikom i može da se leči u kućnim uslovima, a svi oni pacijenti koji imaju srednje tešku i tešku kliničku sliku, istog trenutka bili ih hospitalizovani u COVID jedinicama, COVID crvene zone Opšte bolnice Pirot. Koliko lekara, odnosno zdravstvenih radnika, pregleda sve ove pacijente, odnosno koliko njih je angažovano za rad u ATD ambulanti? Mi trenutno imamo organizovano 7 COVID jedinica, u svakoj COVID jedinici 8 lekara i po 16 sestara. I kada govorimo o toj crvenoj zoni, rekli ste one na trećem i četvrtom spratu, koliko se trenutno pacijenata tamo leči? Trenutno u Opštoj bolnici imamo 92 pacijenata koje je hospitalizovano, najviše iz Pirota 60-ak, potom ide Bela Palanka sa 15-ak, Babušnica 10-ak i Dimitrovac 8-9, s tim što je zanimljivo da trenutno iz doma za stare koji je bio problematičan imamo za sada samo jednog pacijenta, ostali pacijenti su vraćeni na oksigenoterapiju u domu za stare u Dimitrovcu. Kada smo pomenuli malo pre zdravstvene osobe, rekli ste 7 COVID jedinica po 8 lekara, to podrazumeva i ove jedinice u crvenoj zoni ili ne? To su jedinice u crvenoj zoni, znači u crvenoj zoni imamo jedinice, svaka jedinica ima 18 kreveta, imamo po 2 lekara u svakoj smeni da bi moglo da se radi po sistemu 3 sata radi, 3 sata pauze, smenski rad je 12 sati dnevna, 12 sati noćna i onda 2 dana slobodne.
A u ATD ambulanti? ATD ambulantu rade dva lekara sekundarca, koji rade takođe na 3 sata. U slučaju većeg pritiska oni se uključuju, rade i više nego što je potrebno, a u dve smene rade specijalisti koji rade trijažu, odnosno donose odluku za prijem. U prvoj smeni i u drugoj smeni, i raspored rada je takav da se prati COVID ambulanta u domu zdravlja. Rekli ste sada, trenutno je 92 pacijenta su na hospitalizaciji ovde u opštoj bolnici Pirot. Rekli ste pre nego je i bolnica ušla u sistem i neposredno nakon što ste ušli u sistem COVID bolnica da je 150 postelja trenutno. Postoji li mogućnost da se proširi taj kapacitet ukoliko, ne daj Bože, bude bilo potrebno? Pa proširenje kapaciteta je moguće, ali je limitirano brojem kiseoničnih mesta i to je glavni problem koji postoji u svim zdravstvenim ustanovama u Srbiji. Naime, u opštoj bolnici Pirot su uglavnom trokrevetne sobe, ali su svaka od tih trokrevetnih soba ima jedno kiseonično mesto. Što znači da ako gledamo broj postelja, možemo da budemo zadovoljni i možemo da opredelimo i 200 kreveta, ali ako gledamo broj kiseoničnih mesta, tu smo limitirani i to nam smanjuje mogućnost pružanja najbitnije terapije sada, to je kiseonična potpora. Koliko je takvih kiseoničnih mesta? Trenutno imamo 81 kiseonično mesto, za svako kiseonično mesto imamo obezbeđen insuflator, zbog povećane potrebe imamo i 9 kiseoničnih boca koje se po potrebi menjaju i koriste ukoliko bude potrebno većem broju bolesnika. Trenutno imamo i 6 bolesnika na high flow, to su teški bolesnici u jedinici intenzivne nege, i trenutno imamo jednog intubiranog bolesnika. Kada govorimo o zdravstvenom osoblju, imali, odnosno koliko je zaraženih među lekarima, sestrama i drugim radnicima opšte bolnice Pirot u ovom trenutku? Trenutno imamo 42 pozitivna, toga su 4 lekara, 2 nemedicinska radnika i 35, mislim da su medicinske sestre. U odnosu na broj izvršioca, u odnosu na situaciju koja jeste, to je neki primereni broj, nije neki veliki broj ljudi koji su ispali, imajući u vidu da su ljudi na prvoj liniji fronta. Kako to utiče na rad ustanove? Malo otežava rad ustanove, ali je stav i Ministarstva zdravlja, stav i svih ustanova da se ponašamo, da radimo kao da smo svi na broju. Kada govorimo o samim odeljenjima, u kojim sve službama ima zaraženih, na kojim odeljenjima među medicinskim osobama? Najveći broj zaraženih je, što je i najzanimljivije, u takozvanoj zelenoj zoni. Šta to znači? To znači da, bez obzira što smo svesni obaveze koje imamo, ipak se lična zaštitna oprema ne primenjuje najpoštenije i najkorektnije i u skladu sa procedurama u zelenoj zoni, jer su tu ljudi malo opušteniji. U crvenoj zoni imamo manje pozitivnih i lekara i sestara nego što je to stvar sa zelenom zonom. U zelenoj zoni znači da bi trebalo da bude manje zaraženih, da bi trebalo da bude manje pozitivnih radnika, imamo veći broj. Sve je to, kažem, samo stvar nepridržavanja epidemioloških mera, distance i nepravilna upotreba, odnosno neblagovremena upotreba lične zaštitne opreme. I dalje, znači, ostaju one naše navike zajedničkih doručaka, zajedničke kafe, što bi trebalo nekako da se promeni i da naša svest bude na malo višem nivou, da taj problem prevaziđemo, jer ispadanjem lekara, ispadanjem sestara, drugi deo ljudi koji radi se još više opterećuje. Imate li dovoljno zaštitne opreme trenutno? Trenutno imamo dovoljno lične zaštitne opreme, trenutno imamo dovoljno lekova, trenutno imamo dovoljno sanitetskog potrošnog materijala, trenutno imamo dovoljno laboratorijskih reagenasa za sve potrebne analize. Za sada je snabdevanje kiseonikom uredno, ono što smo nekada trošili za godinu dana, sada trošimo za 15 dana. Juče je bila rekordna potrošnja, skoro 2 miliona litara kiseonika je potrošeno u opštoj bolnici Pirot, oko skoro 200 boca kiseonika. Od danas opšta bolnica Pirot, zahvaljujući javnim komunalnim preduzećima iz Pirota, Vodovod i Komunalac, i firme iz Dimitrovada Komunalac, za sada jednom dnevno će morati da vozimo prazne boce u Niš u firme Meser da bi vraćali pune boce, jer je nemoguće fizički postići i obezbediti
dovoljan broj boca i dovoljan broj kiseonika, tako da su se ljudi obratili sa molbom. Mi smo se obratili lokalnim samoupravama, ljudi su izašli u susret i iskoristio bih priliku da se zahvalim na toj pomoći koja će biti značajna za nesmetano funkcionisanje opšte bolnice Pirot. Juče ste bili na sastanku sa svim direktorima COVID bolnica, taj sastanak održan je u Beogradu, kakvi su zaključci? Zaključci su sledeći, nastavit će se i dalje zatvaranje vikendovima, neće biti proslave novih godina, pojačat će se kontrole sanitarnih inspekcija o poštovanju mera. Ono što je generalni stav da se puno uradilo, da je zdravstveni sistem napregnut, ali da trebamo da izdržimo još malo, kako kaže ministar, da sve ono što smo do sada uradili ne pokvarimo na kraju. Nadamo se da ćemo uspeti da svojim radom i svojim zalaganjem, koje je mimo svih granica i svih mogućnosti, ali upravo taj entuzijazam i altruizam koji postoji kod zdravstvenih radnika dolazi do izražaja. Lagano počinju da nam se određeni lekari, sestre i nemedicinski radnici koji su bili pozitivni vraćaju. Lagano nam se vraćaju lekari i sestre i nemedicinski radnici koji su bili u izolaciji. Tako da trenutno imamo veći broj povratnika, da tako kažem, nego onih koji idu u izolaciju i oni koji idu u karantin zbog porodičnog kontakta. I samo još jedno pitanje, kako se sada realizuju svi ostali pregledi u bolnici? Mislim i na specijalističke preglede, ali i na one preglede koji su ranije bili zakazani. Kao što smo rekli, svaki dom zdravlja dobio obaveštenje od strane opšte bolnice Pirot da svi pregledi koji su bili zakazani u zdravstvenom informacionom sistemu biće obavljeni, a nadalje sve će funkcionisati po sistemu prioritetnih uputa. Svako ko ima potrebu od strane zavodnog lekara dobija prioritetni uput i u toku dana ambulante rade od 8 do 14, a za hitne slučajeve zeleni uputi funkcionišu kao i do sada. Znači, služba za prijem i zbrinjavanje urgentnih stanja funkcioniše u sistemu zelene zone. Svi pacijenti koji imaju bilo kakav problem dolaze u službi, bivaju zbrinuti po procedurama koje su ranije ustaljene, a svi oni koji trebaju da se prime na odelenje koji su urgentni bit će primljeni. Zelenoj zoni funkcionišemo po sistemu sektora, znači nemamo više jedinica organizacionih, nego imamo hiruški sektor, imamo internistički sektor, u oba sektora imamo po 24 kreveta, to je ono što su uspjeli da sačuvamo i u zelenoj zoni nam je ostala ginekologija sa neonatologijom i akušerstvom. Hvala mnogo na ovom razgovoru. Hvala i vama. Mi vas podsjećamo da aktuelne mere na suzbijanju epidemije koronavirusa u Srbiji ostaju na snazi do petka kada ponovo zaseda Republički krizni štab. Odlukom kriznog štaba za strane državljanje obavezan je PCR test pri ulasku u Srbiju i to od 20. decembra, važiće najverovatnije do 10. januara. Građani Srbije koji dolaze iz inostranstva biće u obavezi da budu 10 dana u kućnoj izolaciji. Ukoliko ne budu imali negativan PCR test, izolaciju će moći da prekinu ako umeđu vremenu urade test i on pokaže da nisu zaraženi koronavirusom. A zaključkom Republičkog kriznog štaba za suzbijanje zarazne bolesti COVID-19, visina naknade za PCR testiranje na lični zahtev za strane državljane koji nemaju regulisan status u našoj zemlji od 15. decembra, praktično od juče, iznosi 18.000 dinara. Od 1. januara za državljane Srbije, za strane državljane sa stalnim nastanjenjem i neregulisanim privremenim boravkom u Srbiji, za članove diplomatskih i konzularnih predstavništava, članove njihovih porodica, cena testiranja iznosi 9.000 dinara. Visina naknade za antigensko testiranje na lični zahtev od juče za državljane Srbije i sve ove kategorije koje sam navela maločas iznosi 3.500 dinara. Za druge strane državljane naknada iznosi 7.000 dinara, navodi se u saopštenju kriznog štaba. U nastavku hronike nešto drugačije teme, govorimo o funkcionisanju mesnih zajednica.
ne samo sada, već i u narednoj godini. U budžetu Pirota za narednu godinu predviđeno je za mesne zajednice 9 miliona dinara. Zbog aktuelne epidemiološke situacije, većina manifestacija u mesnim zajednicama će biti odložena, a sredstva preusmerena u druge svrhe. Na sednici Skupštine grada Pirota, koja je održana u petak, usvojen je budžet za 2021. godinu. Njime je predviđeno da se za aktivnosti mesnih zajednica izdvoji 9 miliona dinara. Deo budžeta za mesne zajednice je 9 miliona, toliko je planirano i ta sredstva su raspoređena po mesnim zajednicama. Videli smo i sami da zadnjih, možda, ajde sad, da li je to 5 ili 10 godina, da su mesne zajednice dobile na značaju, da su mesne zajednice zapravo i nosioci neke dinamike života, živih aktivnosti u svojim naseljima i selima naročito, pa smo videli da u zadnjih 10 godina su mnoga sela počela da dobijaju na značaju. Minja Nikolić iz odborničke grupe Najbolje za Pirot istakla je na sednici lokalnog parlamenta da je to premalo za sve mesne zajednice. Zaista moramo da se osvrnemo na mesne zajednice, jer te mesne zajednice, da njih nema, a ima ih, ja ne znam tačan broj, znam koliko sela ima i znam da svako selo je jedna mesna zajednica. Ne znam u gradu koliko ih ima, želala sam malo pre da se raspitam, ali tačan podatak nisam dobila. Ali smatram da 9 miliona je zaista malo ako se rasporedi na sve mesne zajednice, od kojih se mnogo očekuje, pogotovo kad su izbori. Kad se kaže da mesne zajednice imaju sve budžet od 9 miliona dinara, to je tačno, ali to je za njihovo funkcionisanje, ne za investicije u te mesne zajednice, ne za, ne znam, radove u tim mesnim zajednicama i tako dalje, nego za njihovo funkcionisanje. To je jedno. Sa druge strane, predsednici mesnih zajednica dostavljaju planove rada mesnih zajednica. I mi na osnovu tih planova izdvajamo novac. Ako oni ne dostave planove za nešto što žele da rade u tim mesnim zajednicama, održavaju neke manifestacije, mi ne možemo da izdvajamo ni više novca od toga. Ako se osvrnemo na radove u samim mesnim zajednicama, da li je to Krupac, Izvor, Temska, Poljska, Žana, ne znam, možemo o svakoj pojedinačno pričati, Nova, Mala i tako dalje, vidjet ćemo da su to više struko veći iznosi. Važna stavka u budžetu za mesne zajednice predstavljaju izdvajanja za organizaciju različitih manifestacija, kao što su festivali, turniri u malom fudbalu, verske manifestacije. Mi jesmo planirali otprilike više od 2 miliona za sve kulturno sportske manifestacije tokom čitave godine u raznim naseljima, međutim, zbog ove situacije pandemije COVID-a će verovatno neke biti otkazane, jer moramo da vodimo računa. One jesu planirane, nadamo se da će možda ovo da bude gotovo u narednih nekoliko meseci, da ćemo tokom proleća, leta i do kraja naredne godine održati ono sve što smo planirali, ali u suprotnom morat ćemo to da prenamenimo u neke druge svrhe, jer ne treba se igrati sa nekim stvarima. Kako je Savov istakao, sve dok se epidemiološka situacija ne stabilizuje, sve manifestacije poput organizovanog paljenja badnjaka, dočeka Srpske nove godine i slično se odlažu. Ako takvih dešavanja bude, organizatori to rade na svoju odgovornost. Slobodnu zonu Pirot sutra će posjetiti predstavnici Ministarstva finansija. Radom sastanku prisustovaće izvršni direktor Slobodne zone Vladimir Ilić, gradonačelnik Pirota Vladan Vasić, načelnica Upravnog okruga Dragana Tončić, državni sekretar Danijela Vazura i direktor Uprave za Slobodne zone Srbije Jasmina Štambuk, kao i predstavnici zone i njeni korisnici. Posle razgovora predviđen je obilazak proizvodnih kompanija koje posluju u Pirotskoj Slobodnoj zoni. Naredne minute hronike posvećujemo temama iz poljoprivrede. Završena je setva ozimih strnih žita. Sporadično su parcele u okrugu nedovršene, tačnije posao nije završen do kraja. Radi se i na pripremi zemljišta za prolećnu setvu. Završena je setva ozimih strnih žita na teritoriji okruga. Vremenski uslovi pogodovali su poljoprivrednicima za obavljanje ovog posla. Najviše je zasejano kao i svake godine, kao i unazad puno godina, tradicija neka, ozima pšenica i ozim ječ. Za sada smo imali jako povoljne uslove što se tiče ozimih strnih žita i te setve.
očekujemo i najpovoljnije bi bilo i najlogičnije da sad u decembru, januru nekako nas obraduje snežni pokrivač i prekrije ta polja, to jest izniklu pšenicu, jer je najbolji snežni pokrivač za pšenicu u toku zime, štiti je od izmrzavanja i prosto tere da miruje da bi na proleće krenula svoju vegetativnu fazu i nastavila svoj dalji razvitak. U poslednjih desetak godina tokom zimske setve povećavaju se i zasadi tritikaleja, kaže Gavrilovićeva. Poljoprivredna gazdinstva seju tritikale u zimskoj toj setvi, jer je otporan na niske temperature i podnosi tu nešto kasnije, to jest setvu van optimalnog roka, a i dobar je za ishranu životinja. Malo je parcela na kojima nije završen ovaj posao. Vreme pogoduje i pripremi zemljišta za prolećnu setvu. Poljoprivredni proizvođači se trude da svoje parcele, znači, obrade, to jest duboku uzoru, da bi pripremili za tu prolećnu setvu jarih kultura. I ovde vidimo i ova parcele koje nisu do sad uzorane, evo sad unazad ovih par dana ljudi žure da to završe, jer optimalni uslovi su dobri i imaju mogućnost da to završe. Pod strnim žitima u Pirotskom okrugu je oko 20.000 hektara, a pod ozimim strnim žitima oko 7.000 hektara zemljišta. Slede teme iz obrazovanja. Lepe vesti nam stižu iz osnovne škole 8. septembar. Naime, učenici ove škole plasirali su se u republičko finale internet matematičke olimpijade. Školu na ovom takmičenju predstavljali su učenici 5., 6. i 7. razreda Ognjen Milanov, Matija Spasić, Anđela Mladenović, Milica Pešić, Petra Kostić, Matija Rančić i Željka Ćirić. Njihovi mentori su Saša Milanov, Marija Milić-Zajić i Goran Antonijević. Rok za podnošenje predloga za dodelu priznanja prosvetnim radnicima Sveti Sava je do 15. januara naredne godine, obaveštavaju iz Komisije za dodelu ovog priznanja Gradske uprave Pirot. Reč je o priznanjima Sveti Sava sa Zlatnikom, Sveti Sava sa Srebrnjakom i diploma koje se dodeljuju zaposlenima u predškolskom, osnovnom i srednjem obrazovanju sa područja grada. Dokumentacija za podnošenje predloga se preuzima u Gradskom uslužnom centru. Predlozi se podnose u pisanoj formi Gradskoj upravi, odnosno Komisiji za dodelu priznanja Sveti Sava. A na inicijativu Đačkog parlamenta, tačnije učeničkog parlamenta Mlekarske škole dr. Obren Pejić, pokrenuta je humanitarna akcija čiji je cilj prikupljanje pomoći za lečenje malog Olivera. Ovaj dečak boluje od spinalne mišićne atrofije. Za njegovo lečenje potrebno je 2,4 miliona dolara. Učenici zaposleni u školi doniraju novac slanjem SMS poruke sa brojem 848 na broj 3030 Fundacije Budi Human. U prodavnicama Mlekarske škole u gradu biće postavljene kutije za dobrovoljne priloge građana, a Oliveru je sutra prvi rođendan koji će proslaviti u bolnici čekajući svoju šansu za bolji život. Učenici i zaposleni Mlekarske škole pozivaju građane da se priključe ovoj humanitarnoj akciji. Naša ekipa danas je posjetila i muzej Ponišavlja i to potpuno opravdano jer su počeli radovi na drugoj fazi uređenja novih službenih prostorija u muzeju posle nekoliko odlaganja zbog aktuelne epidemiološke situacije i dopune projektne dokumentacije u novembru. Prema rečima direktora Saše Jovanovića, radovi su u punom jeku i trebali bi da budu završeni do kraja februara naredne godine. Iako je bilo predviđeno da druga faza radova na uređenju novih službenih prostorija muzeja Ponišavlja počne još tokom leta, zbog epidemiološke situacije početak radova je odložen. Uz novu javnu nabavku i dopunu dela projektne dokumentacije zbog hidranske mreže, radovi su počeli u novembru. To je bitno da se radi, da možda ne u potpunosti, ali da će dosta od radova koje smo planirali biti ostvareno. Ono što se ne završi ovoj godini, najvjerovatnije će početkom sljedeće godine, i sada je već bilo planirano da se mi preselimo u novu zgradu, ali najvjerovatnije će to negdje na proleće biti gotovo. Tako da moramo biti zadovoljni s obzirom na celu situaciju. Vrednost ovih radova, da ponovim, je negdje oko 7 miliona i 800.000 dinara. U potpunosti finansira grad Pirot. Izvršena javna nabavka, to je druga
faza radova i ja se nadam da, evo kaže, malo smo odložili, da na proleće imamo nove prostorije, novu galeriju i sve ono što ide i da konačno se zaposleni, deo zaposlenih iseli iz grade Malog Rista i da kuća Malog Rista bude namenjena samo posetiocima koji dođu u muzej. Uz nove kancelarije biće uređena i galerija, biblioteka, radionica i sanitarni čvor. Na osnovu projekta Zavoda za zaštitu spomenika u potpunosti uređen zid i nadstrešnica iz konaka Malog Riste. I mi smo mislili da preko projekta, međutim, iz ministarstva su nam odobrili drugi projekat, a mi smo s ostalim sredstvima iz muzeja, odnosno iz budžeta koje dobijamo iz grada, ove godine srušili stari zid, izgradili, što je moguće da kažem, novi stari, vidjet ćete poslije da to lepo izgleda, i napravili smo jedan objekat gdje sada odlažemo stvari koje smo prvo odavde pomjerili ili neke koje nisu za depo ili nemamo mjesto, mogu napolje, ali moraju da budu na mjestu gdje je suvo. E sad za sljedeću godinu, da kažem, pošto su ovi radovi malo narušeno dvorište, vidite sami, većina nas je navikla da dvorište bude besprekorno, tako da ćemo sljedeće godine raditi na sređivanju dvorišta čim se završe svi ovi građevinski radovi. Uz projekat prekogranične saradnje Muzej Ponišavlje izdao 3 publikacije u ovoj godini, a što se tiče poseta, već krajem oktobra nadmašili su posetu iz prošle godine. Uz Lepenski vir, Muzej Ponišavlje je jedan od najposećenijih u Srbiji. Jovanović sa ponosom ističe da su i pored epidemije koronavirusa plan za ovu godinu skoro u potpunosti ispunili, a pripremili su ambiciozan plan i za 2021. godinu. Nakon završenog konkursa galerije Čedomir Krstić o temi Pirotske keje, ljubav i inspiracija, članovi umetničkog saveta u sastavu Vladimir Dončev, predsjednik, i članovi Andrej Jovanović, Dragana Dragutinović, Bojana Nikolić i gostujući član Dragana Branković, nakon detaljnog razmatranja prispjelih radova i u konkurenciji od 53 učesnika, odabrali su 3 rada iz oblasti likovnih medija. Prvu nagradu poneo je Jovica Ilić, akademski slikar iz Pirota, za skulpturu Pod starom lipom 80 i neke. Drugu nagradu dobila je Tanjica Perović za fotografiju U plavoj katedrali, a treću Janko Jovanović, akademski slikar iz Pirota, za sliku u tehnici pirografije pod nazivom Ulepšavanje keja. Odlukom galerije Čedomir Krstić zbog velikog broja uspješnih radova dodelit će se i pohvalnice. Izložba svih radova biće otvorena 25. decembra u 12 časova. Izložbu će otvoriti gradonačelnik Vladan Vasić, a ona će trajati do polovine januara 2021. godine. Zbog epidemiološke situacije, galerija će shodno trenutnoj situaciji nastojati da prilagodi otvaranje uz prisustvo medija i minimalnog broja posetilaca. I hroniku završavamo sportskim informacijama. U 14. kolu Košarkaške lige Srbije Košarkaški klub Pirot u petak dočekuje ekipu Mladosti Zemuna. Protiv ekipe koja se takmiči i u ABA 2 ligi, naši košarkaši će imati težak zadatak da stignu do četvrte prvenstvene pobjede. Susret se igra, kao što sam napomenula, na domaćem terenu. Halika je od 6 sati bez prisustva publike, ali uz direktan prenos na kanalu Arena Sport. A mi vas podsjećamo i na informaciju od juče. Košarkašice gimnazijalca nastavile su takmičenje u drugoj košarkaškoj ženskoj ligi Srbije. U zaostaloj utakmici 8. kola gostuju u Srbobranu. Sastale su se sa istoimenom ekipom. Susret je počeo u 18 sati, a mi se svi negde nadamo pobedi. I bila je ova posljednja informacija u današnjem izdanju Hronike. Ostanite naravno i dalje uz program regionalne televizije Pirot kako biste bili dobro informisani. Budite odgovorni i poštujte mere prevencije. Prijatno.